Dobrodošli u vaš vodič kroz Internacionalni univerzitet u Novom Pazaru. Na Internacionalnom univerzitetu u Novom Pazaru održana je prezentacija Forecast programa za razmenu studenata. Ovaj program obezbeđuje stipendije za jednogodišnje studiranje u Americi za studente Internacionalnog univerziteta u Novom Pazaru. Ovaj program obezbjeđuje stipendiju za jednogodišnje studiranje u Americi za studente Internacionalnog univerziteta u Novom Pazaru. Ovo je Global Undergraduate Exchange program ili ti kako ga mi zovemo Global UGRAD program razmene koji organizuje State Department, Američka ambasada u Beogradu i World Learning organizacija, to smo mi koji ga ovdje sprovodimo već 6 godina na terenu i predviđeni za studente osnovnih studija koji jednu godinu provode u Americi, studiraju na američkim univerzitetima, živi u okviru kampusa i žive pravi studentski život jednog američkog studenta i znači program je definitivno akademska, kulturna razmena i profesionalna razmena donekle. Jedan od onih koji je uspješno prošao program razmjene je i Aldin Rasić koji sada radi na Internacionalnom univerzitetu kao asistent. Ja sam već i na ovoj prezentaciji napomenuo da studenti ne samo engleskog jezika već i studenti svih ostalih na svim ostalim departmanima se mogu prijaviti za ovaj program i naravno usavršiti engleski, ali ne samo engleski jezik već i malo bolje upoznati sebe, upoznati druge kulture i nacije i naravno po povratku pružiti nešto više zajednici. Jer znamo da sva ta usavršavanja u inostranstvu otvaraju neke nove vidike, otvaraju neka nova iskustva, tako da se sva ta iskustva iz inostranstva mogu primijeniti i u našoj zajednici, prvenstveno u nastavi, a oni ljudi koji se ne bave nastavom mogu dakle sva ta iskustva primijeniti u svakodnevnom radu. Da je razmjena studenata višestruko korisna dokazuje i primjer studenta iz Maroka koji studira na Internacionalnom univerzitetu. I came here before 2 years ago and I saw that people here are so kind with me and all that stuff. So that's dakle, what. Došao sam ovdje prije 2 godine i kada sam odlučio da upišem univerzitet, vidio sam da su ljudi na ovom univerzitetu jako prijatni, to je isto još jedan od razloga zašto sam opisao ovdje studije. I like here because in our in my grad in my city it's a big city. Mm-hmm. And that's why you know we have not as classes here like mm-hmm. Here it's like a kind of high school and that mm-hmm. That's why teacher can communicate with the students. Mm-hmm. Dakle, nalazi iz malo većeg grada. Dok u našem gradu čitava nastava, odnosno proces nastave dosta prisniji, jer ljudi se možda bolje poznaju i to je otprilike kao u srednjoj školi gdje profesor može da postavlja pitanja, studenti dakle, da radu u toj nekoj dvosmjernoj komunikaciji. Zahvaljujući ovom programu, 30 studenata iz Srbije sa različitih fakulteta i studijskih grupa, među kojima i studenti Internacionalnog univerziteta u Novom Pazaru, trenutno boravi u Sjedinjenim Američkim Državama. Oni pohađaju 20 američkih univerziteta, utisci studenata su pozitivni, sklopljena su nova prijateljstva i stečena su nova znanja. Povodom Svetskog dana filozofije na Internacionalnom univerzitetu u Novom Pazaru održana je tribina. Tim povodom gost Internacionalnog univerziteta bio je profesor dr. Sergio Bianchi, predsjednik fonda Agenfor iz Italije. Uvažene goste najprije primio rektor profesor dr. Mevlud Dudić. Rektor je na sastanku upoznao gospodina Bianchu o radu i funkcionisanju univerziteta kao i u težnji univerziteta za multikulturalnošću i multireligioznošću. Na današnjoj tribini koja se održala na Internacionalnom univerzitetu povodom Dana filozofije pod nazivom Kipar duše, govorio je Ševket Krcić, profesor filozofije na ovom univerzitetu, koji je ukazao na značaj filozofije u savremenom svijetu, ali i značaj filozofije uopšte. Biće riječ o Sokratu i Sokratovim sledbenicima. To govorimo zato što smatramo da želimo da promovišemo one evropske vrijednosti od Sokrata, Đordana, Bruna sve do Umberta Eka danas. U tom kontekstu mi ćemo u narednom periodu nastojati zavisno od vremena da organiziramo u povodu ovog dana i naša javna predavanja na trgu Isa Bega Isakovića, zatim ispred zgrade univerziteta jer je
filozofija dio opšte kulture svijeta i mi to na univerzitetu otvoreno demonstriramo i čini mi se da na tom planu dobili smo najveće pohvale od strane eminentnih profesora filozofije. Gosti Internacionalnog univerziteta i današnje tribine posvećene filozofiji bio je i Sergio Bianchi, predsjednik fonda Agentor iz Italije, koji se bavi pitanjima diskriminacije zatvorenika u zatvorima evropskih zemalja. Ovom prilikom je istakao da je prijatno iznenađen radom Internacionalnog univerziteta na širenju multikulturalnosti. Procenjamo da u poslu u ovoj oblasti ima jako mnogo toga i ne samo u Srbiji, već na čitavoj teritoriji Zapadnog Balkana ima puno posla i puno napretka može da se ostvari u tom smislu. Pa da napravim neku vezu između univerziteta, mislim da su univerziteti jedni od brojnih institucija koji čini mi se mnogo mogu da urade mnogo u smislu bolje integracije Srbije u ovoj oblasti sa ostatkom sveta. Rektor Internacionalnog univerziteta, dr. Mevlo Dudić, istakao je da mu je velika čast što je mogao da ugosti predstavnike italijanskog fonda Agentor i ovom prilikom naglasio i da je prednost Internacionalnog univerziteta upravo njegova multikulturalnost. Mislim da smo se složili da je šarolikost jedna velika prednost, da veličina stvoritelja leži u tome što nas je stvorio te smo različiti. Podvukao sam da smo jedan od rijetkih univerziteta koji na praktičan način demonstrira multikulturalnost i multireligioznost, da svakodnevno studenti mogu slušati profesore Bošnjake, Muslimane, Srbe, Pravoslavce, Hrvate, Katolike, Mađare i tako redom, i da je to jedna velika prednost. Na zajedničko zadovoljstvo, kako istakao Dudić, u narednom periodu, kako je dogovoreno na današnjem sastanku, Internacionalni univerzitet bi trebalo da potpiše saradnju sa jednim italijanskim univerzitetom, što samo još jedno pokazuje vrednost Internacionalnog univerziteta u Novom Pazaru. U 10. godini svojeg postojanja i akademskog rada Internacionalni univerzitet u Novom Pazaru u duhu dosadašnje tradicije svojim najboljim studentima kao podršku njihovom predanom i uspješnom radu te ostvarenim rezultatima dodeljuje stipendije. Stipendije najboljima uručio je rektor profesor dr. Mevlu Dudić i tom prilikom istakao težnju univerziteta da izađe u susret i nagradi za rad, učenje, predanost i zalaganje najbolje studente. Prošlo je 10 jubilarnih godina od kada je osnovan Internacionalni univerzitet u Novom Pazaru i ova visokoškolska obrazovna institucija može da se pohvali sa odličnim rezultatima, bilo da je riječ o kvalitetnom stručnom kadru ili o odličnim rezultatima studenata. Tim povodom danas je rektor Internacionalnog univerziteta profesor dr. Mevlud Dudić u svojim prostorijama primio studente sa najboljim prosjekom, a nakon toga je i njima i ostalim studentima dodijelio stipendije u okrugloj sali. Ovo je praksa koja živi od samog početka postojanja i rada univerziteta i sa zadovoljstvom mogu istaći da su zastupljeni kako Novi Pazar, tako i Niš, Pančevo i Subotica. Danas je 19 najboljih studenata, od njih 5 sa ocjenom 10.00 dobiti stipendije onako kako je to i konkursom predviđeno. Studenti koji su dobili stipendije istakli su da im zaista mnogo znači kada se njihov trud vidi i nagradi. Dolazim iz Subotice sa departmana za anglistiku i sa to što sam ovdje kao dobitnik stipendije velika čast i velika nagrada za uložen trud i rad u prethodnom periodu. U početku je služila kao podsticaj, a evo sad kao vredna nagrada. Dolazim iz Husinja, studiram u Novom Pazaru, departman za pedagoško-psihološke nauke. Svakako da mi ova stipendija mnogo znači, ne toliko u tom materijalnom smislu koliko u motivacionom, i to je samo još jedan pokazatelj da se trud isplati. Dolazim iz Niša, studiram primjenjene umjetnosti u Nišu. I svakako stipendija znači podsticaj jako veliki, velika motivacija i svakako radim se tome što možemo dobiti u drugim godinama. Ovo je prvi put da dobijem stipendiju. Možda se, ako se nastavim ovim radom, dobijem sljedeće godine i svakako znači puno. Dolazim iz Pančeva, studiram ekonomiju. Ovo mi je treća godina za redom da dobijem stipendiju. Mnogo mi znači, zahvaljujem se fakultetu što mi je omogućio da nastavim studiranje.
I eto, svima poručujem da se trude, jer stvarno trud isplati. Rektor Internacionalnog univerziteta u Novom Pazaru, profesor dr. Mevlud Dudić, je studentima poželio da i dalje budu uspješni u učenju i da ostvaruju odlične rezultate, jer će Internacionalni univerzitet rado nagrađivati one koji su žedni znanja. Želim istaći da u prethodnih 10 godina, a imajući u vidu da je ova jubilarna godina, desetogodišnjica rada i postojanja univerziteta, u vidu kroz razne vidove, u vidu stipendija, studentima dodijeljeno 950.000 eura. Samo u ovoj akademskoj godini studentima će biti uručeno u vrijednosti od 95.000 eura. Ono što je također izuzetno važno je to da Internacionalni univerzitet u Novom Pazaru kroz različite oblike i programe podrške socijalnih davanja i olakšica stipendira studente. Politika podrške odnosi se na najbolje studente, na djecu bez roditelja i popust školarine ženskoj studentskoj populaciji. Saradnici i studenti Departmana za pravne nauke Internacionalnog univerziteta u Novom Pazaru boravili su na Pravnom fakultetu u Beogradu i Pravnom fakultetu u Nišu. Posjete su organizovane u saradnji sa OSCE-om, a cilj posjete je razmjena iskustava i upoznavanje studenata sa radom pravnih klinika na ovim fakultetima. Sredinom mjeseca novembra u saradnji sa Organizacijom za evropsku bezbednost i sigurnost i predstavnicima Pravnog fakulteta u Nišu i Pravnog fakulteta Univerziteta u Beogradu imali smo trodnevnu posjetu zajedno sa studentima našeg Departmana za pravne nauke, Pravnom fakultetu u Nišu i Pravnom fakultetu u Beogradu. U Nišu smo se susreli sa predstavnicima Pravnog fakulteta, profesorkom doktorkom Radmilom Kovačević, koja je ujedno i upravnik pravne klinike na njihovom Pravnom fakultetu. Drugog dana studijske posjete sa studentima našeg departmana obišli smo Pravni fakultet, gde smo se susreli sa upravnikom pravne klinike Pravnog fakulteta Univerziteta u Beogradu, profesorkom Marijom Draškić, koja nas je upoznala sa radnim aktivnostima Pravnog fakulteta kao i sa radom pravne klinike na njihovom Pravnom fakultetu, kada je osnovana i koji su to studijski programi koji pohađaju njihovi studenti. Imali smo priliku da posjetimo Pravni fakultet u Nišu i Pravni fakultet u Beogradu, također i pravne klinike u Nišu i Beogradu. Imali smo priliku isto tako da stupimo u kontakt sa našim kolegama u Nišu i Beogradu i razmenimo naše iskustva. Za mene veoma značajan bio seminar u OSCE-u, odnosio se na komunikologiju, odnosno na komunikaciju sa klijentima. Organizacija Internacionalnog univerziteta i OSCE-a, mi studenti Pravnog fakulteta smo posjetili pravne klinike u Nišu i pravne klinike u Beogradu. Ja mislim da će otvaranje pravne klinike našem univerzitetu biti mnogo korisno. To se ostvaruje dvostruka korist. Prvo, mi studenti ćemo imati praksu, dok građani Novog Pazara će moći da dobiju besplatnu pravnu pomoć. Na Internacionalnom univerzitetu u Novom Pazaru održana izložba studentskih radova sa treće međunarodne studentske kolonije HRID 2011. koja se tradicionalno održava u Plavo. Svoje radove izložili su studenti sa Internacionalnog univerziteta u Novom Pazaru i univerziteta iz Crne Gore, Bosne i Hercegovine, Makedonije, Srbije i Turske. Likovni susreti akademija su osnovani sa jednim ciljem, a to je promovisanje i povezivanje mladih autora različitih kulturnih, etničkih i drugih specifičnosti. Osim toga, jedna od bitnih aktivnosti je vođenje debata o umjetnosti danas i savremenim tendencijama kod nas i u svijetu, kao i inovacije u obrazovnom procesu, unaprijeđivanje nastave i razmjenjivanje iskustava između profesora, asistenata i studenata. Moramo se pohvaliti da smo jedini u državi koji organizujemo to ovakvog tipa, ovakvu jednu koloniju, ovakav jedan vid susreta s ciljem upravo pre svega upoznati Sandžak, vidjeti kako ona iz Sankara, ona iz Konja, ona iz Beograda, ona iz Skoplja ili Tetova ili Prištine ili iz Bosne, da vidu kako izgleda Sandžak. Neki od autora su se zaputili neizvjesnim vodama u traganju za autentičnim umjetničkim istinama svoga vremena, dok su drugi na izazove medija ili teme kojom su na slikarski način zaokupljeni odgovarali pravom
zrelošću, pa se za njih slobodno može reći, kako ističe Fehim Husković, da su istinski umjetnički potencijali svoje sredine od čije grada treba očekivati i širu afirmaciju. Biti dio jedne ovakve kolonije, jedno ovakvog događaja je tako od velikog značaja za svakog pojedinca. Tada počinje i, da ne kažem, pisanje istorije jednog autora. Ta njegov likovni opus već najverovatnije od neke kolonije do nekog drugog simpozijuma, neke druge izložbe, na neki način govori o jednom rukopisu odakle dolazi. Ova međunarodna studentska likovna kolonija bit će dostupna svim ljubiteljima umjetničkih radova još 10 dana u velikoj sali Internacionalnog univerziteta u Novom Pazaru. Pratili ste dešavanja sa univerziteta. Nas gledajte i na web adresi kao i Facebook stranici. Do sljedećeg gledanja. Prijatno.